Top Radio Top Music Desk. Baš u ovom trenu nisam točno sigurna. Mislim da sam negdje malo krivo skrenula. Odluke su stalno ispred, lijevo ili desno, al sasvim je u redu i događa se često. Odluke su stalno ispred, uvijek biraš smjer. Neumorni Don Kihot ili životni amater. I već sam bila tu, i već smo bili tu, u jednom lijepom kaosu. Danas neću spasit svijet, al ako opustim, prepuštam se zanosu. I znam, znam da mogu sve, ali danas ne ide. I bit će dana još, neka ovaj bude loš. Znam, znam da mogu sve, ali danas ne ide. Naziv ove uloge, život nije amater. Baš u ovom trenu nisam točno sigurna. Mislim da sam negdje malo krivo skrenula. Nek je ovaj sada tren lažan, neiskren i samo himna ponosu. Danas neću spasit svijet, al ako opustim, prepuštam se zanosu. A danas ne ide, bit će dana još. Neka ovaj bude loš, naziv uloge, životni amater. Životni amater. Top Music Desk. Naziv ove uloge je životni amater, kaže Melita Lovrićević, ali ja bih rekla da si ti daleko od životnog amatera. Možda u nekim danima, znaš, svi mi imamo te dane. Ali Melita je prije svega polivalentna, znatiželjna kantautorica, muzikoterapeutkinja, glazbena pedagoginja. To su samo neke od uloga koje imamo moja današnja gošća. Dobrodošla. Bog, Đina, i hvala ti na pozivu. Super vam je u studiju, ako nisam rekla već 50 puta. Jej, baš mi je drago. I nama je ovdje lijepo, pogotovo kad nam dođete vi glazbenici i onda nam... Ovaj studij je, znaš, živne odmah. Lijepo je i ovako, lijepo smo mi to sredili, ali baš živne. Melita, glazba je dio tvog DNK, tvoja mama je muzikologinja, pa si već sa 3 godine ušla u svijet glazbe. Pročitala sam da ti je flauta bila prvi instrument, jesi je s 3 godine već počela svirati ili kasnije? Pa sa 3 godine ide blok flauta, to je ono malo ono kao nešto paći, pa onda kasnije, ali vrlo brzo sam zapravo prešla na klavir, nekako su mi te tipke koje život znače definirale sve skupa, tu sam se nekako najviše pronašla. Mm. Misliš da bi, da nisi odrasla tako prisno uz glazbu, slijedila glazbeni put u konačnici? Pa to je jako dobro pitanje. Mislim,
i sama znaš, to je nekakav kombinacija poziva i naravno vježbe i okolnosti koje te do tamo dovedu. I istina je, ja stvarno se osjećam jako, jako sretno i zahvalno da su više manje sve uspomene koje imam vezane uz glazbu i uz glazbenu školu gdje mi je majka radila. Eli Bašić is the best. I dan danas znam fantastične glazbenike od tamo, tako da to je sigurno ono mjesto gdje, otkud sam se recimo negdje plasirala, ali s obzirom da sam dosta šarana ovako profesionalno, sama sam si dala i dosta nekakvih alternativnih profesija, poziva i onda u jednom trenu stvarno dosta se sunovratila u odluku da se baš time bavim prioritetno. Tako da bi ja rekla da sam ju donijela onako svjesno, nesvjesno kombinacija, jel? Koliko je to zapravo tvoja odluka, a koliko zapravo te to uzme. Da, ja nekako na to gledam kao da ti ono glazba pokuca na vrata i kaže ok, hoćemo sad ići jedno s drugim ruku pod ruku i onda ti u nekom trenu ok, kažeš može ili jednostavno nisi spreman za to. Mislim, gledam samo zato što znam neke isto tako talentirane ljude za glazbu koji su jednostavno odlučili da to neće biti njihov put. Glazba je dio njihovog života i dalje, ali nije njihov put. Veliki je to pothvat. Ali evo, za tebe učenje nikad ne prestaje. Educiraš se stalno, educiraš i druge. Imaš jedan jako zanimljiv program. Vokalnu radionicu s elementima muzikoterapija, alkemija glasa. A polaziš od toga da svatko može sve i zapravo treba samo otvoriti usta, pustiti taj zvuk, frekvenciju i energiju. Što je nešto najvažnije što si ti naučila podučavajući druge? Pa, baš smo malo prije isto o tome ti i ja pričale. Mislim da je to dosta univerzalno. Kako kreneš? Meni zapravo pedagogija nije padala na pamet, iako mi je mama glazbeni pedagog, ali to mi se nekako po putu mi se desilo da ja sam se prvenstveno bavila jazz glazbom izvedbeno, ali stalno nekakvi pozivi na nekakve radionice, pa hajde, pa vidiš kako je to u interakciji i za tebe, počinje biti zanimljivo jer počinješ sumirati neka svoja znanja, malo se studioznije pripremati, dobivati različite povratne informacije jer doista svaki glas je poseban, svačija psiha je posebna i svačija namjena šta će raditi sa svojim glasom može biti jako specifična, bilo da radiš sa profesionalcima, sa amaterima. A onda su počeli još te još nekako šareniji upiti jer sam ja samo šarena pa nisam ništa standardizirala za alkemiju glasa koju sam onda proširila i u alkemiju glasa i zvuka pa radimo improvizirano i pjevanje i muziciranje. Svih dobi od jedan puta, ono stvarno od predškolske dobi do nekakvih hobističkih zborova za umirovljenike i od jedan put se pojavila i ta spoznaja da ukoliko se baviš stvarno malo ozbiljnije sa nekim, sa pjevanjem. Dakle, ne govorimo sad samo za nastupe, iako to uopće nije neozbiljno, ali ako neko kroz to ide raditi, onda tu sad već se dotiče nešto što je jako intimno svakome i dosta često i osjetljivo svakome i nježno, jer je glas vezan uz samopouzdanje, uz tvoju nekakvu stav i ličnost i karakter. I shvatila sam da bi trebala zapravo se malo isto dodatno educirati u tom muzikoterapijskom terminu, odnosno pojmu. Još moj put traje i još je to jako, jako sve prostor za učiti jer je svaki slučaj drugačiji. I nekako spoznala da za mene i za moju izvedbenu praksu, a i za razvoj mene kao ličnosti, to je nekakav balans jer ponavljam, vjerujem da i sama znaš, ovaj izvedbeni svijet ima puno svojih prednosti, ali ima puno isto svojih danaka i puno uzima. I moraš se na nešto puniti. A to možda budu koncerti, a možda nekad te to baš isprazni. Rad sa ljudima ovako jedan na jedan ili grupno me jako puni. Evo, to je finalno što sam možda spoznala. Da. A u radu kao muzikoterapeutkinja, koji je neki najveći napredak ili neki najinspirativniji moment kojem si svjedočila? Ja bih rekla, ja sam još muzikoterapeut in the making, da me Ksenija i ostatak ekipe ne mora na to podsjećati, jer stvarno je dugačak put do toga. Ali kako je deficit, onda stalno sam bačena u žrvanji i dosta često radim stvarno sa specifičnim grupama uglavnom. Jako je to
kada ti nekome podigneš razinu raspoloženja, kada odjedan puta ljudi koji su, ajmo reći, u nekakvim svojim uspavanim verzijama, imaju odjedan put poriv da se vesele, da ritmiziraju, da verbaliziraju, da se kreću. Kada ti uspiješ napraviti nekakvu atmosferu za koju ti je obično potreban kontinuitet i potrebna je jaka nekakva bliskost i spoznaja, i kada vidiš da to mijenja ljudima njihove i emotivna stanja i nekakve fizičke sposobnosti i psihičke sposobnosti, svaki takav trenutak je stvarno za mene nekakav poticaj samo da to radim dalje. Mm. Čuli smo u pjesmi Životni amater da se igraš dosta sa zvukom, da istražuješ. Ja sam te upoznala kroz jazz, kao što si spomenula, sa svojim jazz fusion sastavom More Love Ensemble si nastupala doslovce svugdje. Europa, Afrika, Azija, niste Ameriku i Australiju još pokrili? Ne još, trebali smo ići taman u Južnu Ameriku Antarktiku. I onda se desio još ovi to fali, da. Cijeli ovaj kataklizmički, tako da nam je malo prekinulo, da. Ali... Ali, mislim, iza sebe imate zaista jedan uspješan rad. Izdali ste dva crossover albuma, izdali ste jedan autorski. Sa bendom Transonic si zapravo danas došla ovdje, Stanko da, ili Bob. Da, zapakirali smo se malo drugačije, ali to je taj svijet. A to je opet jedan drugi projekt, da. U principu si s njima izdala album eksperimentalne elektroničke glazbe. Ovdje si došla predstaviti svoje solo stvari. E sad, kad pišeš pjesme, kako odlučuješ koju staviti u koji projekt? Koju odvući više u neki smjer? Pa, zapravo to što si ti rekla, kakav je zvuk i kakvo je mjesto, jer More Love Ensemble radi jazz, jel? Mm. I tu radimo dosta zajedno glazbu i tu je zapravo važno da se nekako svi skupa okupimo, a kako je, svi smo došli iz tog svijeta klasike, pa valjda je onda nekako nas taj crossover, stvarno nismo planirali, ali nas je tu zajedno i ta glazba povezala. Kad si već sad spomenula Transonic, to je glazba koja je nastajala na licu mjesta, ništa se nije pisalo. To smo na probi doslovno malo bi popričali i iz toga bi svaki put na probi nastala pjesma. Dakle, nikakvog. A zapravo sa svojim ovim nekim pjesmama, da, to su isto Vili koji je i producent i koautor svega toga i Stanko koji svaki puta da neki svoj flavor. Oni su mi zapravo pomogli da izdefiniram kao prvo sve su na hrvatskom. I kao drugo, one su došle iz nekakve mojeg interesa da balansiram doista interes prema nekakvoj eksperimentalnoj klasičnoj glazbi. Ali i nečemu što je malo više dostupno, kako bi se to reklo, nekakvom mainstreamu, mada ja ne znam koliko sada to ide u mainstream baš široki, jer različite su preferencije, ali teme koje su bile su doista, ajmo reći, moje i taj nekakva harmonizacija na koju se onda to sve skupa nalijepi. Mm-hmm. Tako da... Šaflom, slalom je. Pa i treba, to je šarena jedna playlista, tako i treba. Da. Zanima me u kojem si smjeru odvela moju najdražu pjesmu Van Morrisona, Moondance, tako da slušamo Moondance i Melitu Lovričević u Top Music Desku. Top Music Desk.
Lovrićević u Top Music Desku uz pratnju Stanka Kovačića i Vilema Miličevića. Zajedno s Vilijem si skladala glazbu za Kerempuhovu predstavu i to je zapravo samo jedna od predstava za koje si pisala glazbu. Nedavno je izašao i dokumentarac kojeg prate tvoje kompozicije, a svoje dosadašnje singlove spajaš u jednu cjelinu koja se zove Fragmenti i htjela bi je prenijeti na kazališne daske. E sad, kako si to zamislila? Jel to uključuje i glumu u smislu da ćeš ti nešto glumiti ili bi na sceni bila glazbenica, imala bi interakciju sa nekim drugim glumcima ili izvođačima? Pa ja sam svakako, scena mi je jako poznata, kazalište znam izvedbeno i na različite načine i uvijek mi je, pogotovo danas kada je mjesto za glazbu raznoliko, zabava, ovako, onako. Kazalište je još uvijek taj nekakav, ajmo reći, hram koji kada dođeš publiku na jedan drugi način uvede u to. To može biti naravno jako dobar klub, ali najčešće je kazalište to gdje se automatski ta atmosfera desi. Vili i ja smo radili tu i kazalište i taj dokumentarac i svugdje ta glazba je žanrovski stvarno jako izazov i to mi se sviđa. Ne vidim da bi se negdje posebno pronašla kada radim za nekoga drugog. Kada je u pitanju ti fragmenti i to što polako skupljam iz tog autorskog dijela, ja bih voljela da ne moram ja još previše zamišljati da taj posao odradi osoba koja je u poziciji redatelja. Jer moja mašta ide po svuda, ali onda na kraju balade je zgodno zapravo da neko ko ima feeling i za to što ja radim, i za kazalište, i za puls današnjice, jel? Da osmisli nekakvu poveznicu, jer svaka pjesma ima svoj narativ. Sve pjesme, ja se nadam da, eto, i poput životnog amatera, jer ja bih stvarno voljela misliti da je to jedan super statement biti životni amater, a ne profesionalac, jer onda ne možeš više niti učiti, niti ići dalje. Da se to objedini, naravno, kako će to izgledati, stay tuned. Ja bih to voljela, evo, do toga, jer moja mašta je... posvuda. Svašta bi ja visila sa stropa, ali nije potrebno. Neka. Tvoj glazbeni rad je, kao što smo uspjeli zaključiti, do sad dosta širok. Osim glazbe završila si i menadžment na Ekonomskom fakultetu. To je nešto što ti definitivno pomaže u glazbi, a koliko u tome uživaš? Odnosno, koliko ti je teško promovirati sama svoju glazbu? Pretpostavljam da, evo, kad biraš da bi radije doma svirala, pjevala, skladala, nego se bavila nekom logistikom i organizacijom. Da, pa super pitanje i poprilično si na njega već i sama odgovorila. I mislim da je to vrlo tako. Ja, evo, isto kao što sam rekla i za ovo, vjerujem i u specijalizaciju posla i poštujem da je moj posao ovakav, a nečije drugi možda da se bavi promocijom ili tako, ali naravno svijet u kojem živimo,
Tesa, multifunkcionalne glazbenike, tako da kad god si možda pomislim da bi rađe svirala, svjesna sam i da puno veće face od mene to rade na svakodnevnoj bazi. I ukoliko stvarno vjerujem u projekt i vjerujem u glazbu, da mogu naći balans neki u kojem ću obaviti i tu promociju, jer danas je toliko glazbe i sad treba se nekako i pozicionirati, treba to dijeliti, ne radimo ju za sebe i da sviram ju doma. Kada sam shvatila da sjedim na dvije stolice profesionalno, dala sam otkaz i kažem, otišla potpuno u tom smjeru. Da nisam to i studirala i radila, vjerojatno me niđe ne bi bilo, jer stvarno to je jedan veliki dodatak svemu što sam radila. Postoji fantastičnih pjevačica, postoji fantastičnih glazbenika, kreativaca, sve vrste, ali je doista taj jedan faktor rada i u poslovnom smislu jako važan, i predanost, naravno, i faktor sreće i svašta nešto, ali je i to je rezultat koliko ćeš se nečemu na taj način dati. Tako da svaki put kad zadramim, kažem, inspirira me to da ono, i na Berklee Music Schoolu te uče music business, ono, so you play a piano, great for you, kužiš, mm-hmm. treba to. Mm-hmm. I kažem, kada su i muzičari za koje vjerujem i s kojima mi je super sjest u kombi i s kojima mi je super sve, onda to nekako da balans. Pa je, i dogodi se nekakva čarolija. Pa dogodi se čarolija. Dogodi se čarolija, a sa čarolijom pjesmom ćemo se pozdraviti za danas. Sva sreća, sve će to biti zauvijek uvjekovječeno u bespućima interneta, točnije na YouTube kanalu Top Radija. Melita i dečki, hvala vam na druženju i na svirci. Ja sam Gina Damjanović, a ti ostani u 101 MHz. Top Music Desk. Go.
srca lagana, neopisiva čarolija, srca lagana, neopisiva čarolija. Top Music Desk.